Pozdrav svima, ovo video vežbamo osnovne operacije sa iskazima. Ovo je ona prva oblast u zbirkama za prvu godinu srednjih škola. Dati su iskazi, pa imamo iskaz P, Q i R. Mi treba da proverimo da li su ovi iskazi tačni ili nisu. Da bismo to uradili, kod P moramo da rešimo dakle, ovaj ovde izraz i da vidimo da li ćemo dobiti isti rezultat. Pa ćemo odmah ovde, s obzirom da imamo puta podeljeno, morat ćemo mešovite brojeve da pretvaramo na oblik razlomka. 3,3 osmine, 3 puta 8 je 24 i dodamo još 3, to će biti 27 kroz 8. Pošto ovde imam podeljeno, odmah ću staviti puta, a dvojku ću recipročno zapisati, dakle to je jedna polovina. Pa imamo plus. Ovdje imamo 2 puta 8, 16, plus 3, to je 19 osmina, puta 14 kroz 1 ćemo zapisati i imamo minus. Pomnožit ćemo 17 puta 8, to je 136 i dodamo još 3, to je 139 kroz 8. Sve to puta 35 daje jednako. Ovdje nema šta da se skrati, pa ćemo odmah množiti. 27 puta 1 je 27, 8 puta 2 je 16. Ovdje bi mogla da skratim, a da poslije ćemo morati da proširujemo. Nema veze, ajmo ovako sa 2, ovdje će biti 7, ovdje 4, pa imamo plus, dole 4, a gore smo dobili 19 puta 7, a to je 133. I minus 139 kroz 8 za sada samo prepisujemo puta 35 daje jednako. Dobro, mi treba da dobijemo rezultat 614,11/16. Ajmo da vidimo. Da bi mogla sada sabirem i da oduzimam, treba da i imenioce svedemo na isti zajednički sadržilac. S obzirom da je to 16, ovdje proširujemo sa 4, a ovdje sa 2. Pa prepisujem 27 kroz 16 plus, pomnožit ćemo 133 puta 4, to je 532 kroz 16, minus, ovdje 139 množimo sa 2 i to je 278, pa kroz 16 i puta 35 daje jednako. Dakle, zajedničko 16. A gore sabiram 27 plus 532, to je 559 i od toga oduzimamo 278. Dobit ćemo 281 kroz 16 pa puta 35 daje jednako. Nema šta da se skrati, dakle morat ćemo da pomnožimo 281 puta 35, a to je 9835 pa kroz 16. Trebalo bi da odredimo koliko je ovo celih ili možda još bolje da ovaj ovdje deo pretvorimo na oblik razlomka, odnosno da pomnožimo 614 puta 16, 9824 i na to dodamo 11, a to je 9835 pa kroz 16. Dakle, dobije se taj rezultat, tako da vidimo da je ovaj iskaz tačan. Dakle, kod prvog iskaza ćemo staviti da je ovo tačno. Sada imamo drugi, Q, gdje kaže, dakle, kad imamo ovakav znak, ovo se čita kao postoji x, za koje važi da je x plus 7 jednako 11. Dakle, naravno da postoji takvo x, dakle, to bi bilo 4 plus 7, tako da ćemo staviti da je ovo također tačno. Ovaj drugi znak, kad imate ovo obrnuto a, znači čita se kao za svako x važi, dakle za svako x element r važi da je 2x minus 3 pa na kvadrat jednako 4x na kvadrat minus 9. S obzirom da ovdje imamo kvadrat binoma, a mi znamo da se kvadrat binom izračunava dakle, kao prvi na kvadrat, odnosno 2x na kvadrat, pa minus dvostruki puta prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Dakle, mi bi u stvari dobili 4x na kvadrat minus ovaj 12x pa plus 9. A kod njih piše da je to jednako 4x na kvadrat minus 9, što znači da ovo nije tačno,
tako da ovaj treći iskaz je netačan. I sad kad smo odredili koji je tačan, a koji je netačan, ispitaćemo tačnost ovog iskaza koji nam je zadat. Dakle, imamo negaciju, za P smo rekli da je tačno, pa pišemo tačno ili, Q nam je također tačno. Sledi daje, dakle tamo gde imate P pišete tačno, T je Q tačno, gde je R netačno. Dakle, ovdje imamo netačno i negacija tačno, ili ovdje imamo tačno, ekvivalent netačno. I sad u svim zbirkama za prvu godinu imate one tablice istinitosti, tako da uz pomoć tih tablica vi možete ovo da lako rešite. Tačno ili tačno je tačno, tako da ovdje imamo negaciju tačno, sledi. Dakle, kao i kod izraza, vodite računa o zagradama. Dakle, ovo je spoljašnja zagrada, unutrašnje zagrade imaju prednost, pa ćemo prvo ovo unutar raditi. S tim što prvo moramo da uradimo i ove negacije. Dakle, netačno i negacija od tačno je samo obrnuto, dakle, netačno. Pa imamo ili tačno, ekvivalent netačno, po onim tablicama to je netačno. Tako da ovdje odmah stavimo netačno i zatvorimo ovu veliku zagradu. Negacija tačno je netačno, pa pišemo netačno sledi. Dakle, ovu spoljašnju zagradu prepisujemo netačno i netačno je netačno. Pa imamo netačno ili netačno. Dakle, netačno sledi. Kad imate netačno ili netačno, to je također netačno. Tako da netačno sledi netačno, u tom slučaju dobijamo tačno. Što znači da smo dobili da je ovaj iskaz tačan. To je sve za ovaj video. Pozdrav!